Mi samo tražimo pravo na rad i mogućnost da od svog rada živimo, a s obzirom da nam je uskraćeno sve, pa čak i ono što smo zaradili, nemamo razloga da ostanemo u zemlji kriminala i korupcije. Saglasno je 123 radnika koji su nakon 75 km u 3 dana pješačenja noćas pred ponoć stigli u Orašje s namjerom da napuste zemlju. Uništila nas je vlast i pljačkaška privatizacija, a gladan stomak doveo na granicu, ističu predstavnici radnika. 15 godina neuvezanog staža, 50 plata. Ne radimo, posla ima, a evo gdje se nalazimo zbog svega toga što se nažalost dešava u politici, ne u narodu. Radnici su voljni da rade, da zarade. Natjerao nas je gladan stomak ovdje do Orašja. Evo ja radim u Konju 37 godina i evo ne imam ništa. A otac mi je radio, isto zaradio penziju. Hranio 10 djece iz tog konjuha. A ja ne mogu dvoje djece da hranim, u stvari mogu sebe i ženu da hranim, a kamoli djecu. Jednako smo obespravljeni, poniženi i opljačkani svuda u ovoj zemlji, a vlast ni ovaj protest ne shvata ozbiljno, kaže najstarija radnica Dite i dodaje, protest u ovom državnom preduzeću traje 5 godina, a krivične prijave za pljačku čekaju isto toliko u ladicama istražitelja. Mi nemamo 38-39 mjeseci platu, nemamo 59 uvezano Pio Mio. Mi nismo do februara ove godine imali pravo ni na liječenje. Radnici su smješteni i zbrinuti u oraškim školskim objektima, čekali i današnje zasjedanje kantonalne vlade i ispunjenje prvog minimalnog uslova za prekid protesta, uplate jednokratne pomoći od 400 maraka. Zvaničan odgovor nije stigao, pa ukoliko noćas do 24 časa niko iz vlade ne dođe na sastanak u Orašje, sutra ujutro dogovorili su se, izlaze na granični prelaz. Mi se nećemo odvajati jedne odluke. Nek nas hapsi. Vodi gdje hoće, ali mi nemamo drugog izlaza. Znači, nismo krenuli na ovaj put da bi nas neko varao, lagao. Znači, naši su zahtjevi jasni. Oni, ako se im prijavi, mi ćemo ostati na graničnom prelazu, pa ne pomrimo na graničnom prelazu, bar znamo da smo pokušali izaći za vidrš. Hoće li učesnici ovog dugog marša tihe pobune u borbi za ljudska i radnička prava kući ili na granični prelazi u nastavak protesta, znaće se već sutra u prijepodnevnim časovima.